Iz gradskog budžeta za pomoć porodiljama, novorođenčadima, bračnim parovima u postupku vantjelesne oplodnje i kupovini prve stambene jedinice, te za pomoć učenicima i studentima bit će izdvojeno za ovu godinu oko 1 000 000 maraka. Izjavio je to Stevica Dronjak, šef odsjeka za obrazovanje, zdravstvenu i socijalnu zaštitu grada Prijedora. On je dodao da se za svako novorođeno dijete isplaćuje i po 400 konvertibilnih maraka. Imamo definisano budžetska sredstva od visine od 700.000 maraka za učeničke i studentske stipendije. Imamo definisanu stavku za jednokratne materijalne pomoći studentima i učenicima u visini od 80.000 konvertibilnih maraka. Pomažemo udruženja koja se bavi pronatalitetnom politikom. On je dodao da grad Prijedor pomaže i dugogodišnju manifestaciju konferencija Beba, te daje subvencije za đački prevoz kao i rad dječjih vrtića Radost. 200.000 konvertibilnih maraka, odnosno za svako novorođeno dijete, izdvajamo po 400.000 maraka, to je u fondu za natalitet. Pomažemo i kod vantjelesne oplodnje, tačnije grad Prijedor plaća kompletan iznos, odnosno puni iznos vantjelesne oplodnje. Dronjak je dodao da grad Prijedor u narednom periodu planira da izradi lokalnu pronatalitetnu politiku koja bi imala institucionalni okvir, te kako bi se jasno znalo ko sprovodi i donosi mjere. Ističe da su definisana i sredstva za subvenciju kamata za mlade bračne parove koji su kupili nekretninu na teritoriji grada Prijedora. Cilj svega jeste da imamo pune vrtiće, pune škole, puna dječja igrališta. Želimo da se osjeti radost u ovom gradu, to je nešto što na kraju krajeva i čini grad. Tokom 2019. godine u Prijedoru je u knjige vjenčanih upisano 616 brakova, a u matične knjige rođenih upisane su 692 bebe čiji roditelji žive u Prijedoru.